novih 108 slučajeva zaraze koronavirusom u Kolubarskom okrugu, od čega je polovina iz Valjeva, otkriveno je u izveštaju Zavoda za javno zdravlje Valjevo. U Mionici je dupliran broj zaraženih u protekla 24 časa, sa 10 na 20, a porast broja zaraženih beleži se i u Ubu, 16. Lajkovac ima 12 novozaraženih, Ljig 4, dok je najmanje novih slučajeva otkriveno u Osečini. U utorak je na hospitalizaciji u Valjevskoj bolnici bilo 99 pacijenata, jedna osoba iz Valjeva je izgubila bitku sa virusom, tako da je ukupan broj preminulih od početka epidemije u okrugu dostigao 350, odnosno 205 osoba u Valjevu. Zdravstveni radnici Valjeva, Dom zdravlja i Opšta bolnica Valjevo i dalje sprovode imunizaciju stanovništva i do sada je utrošeno 28.806 doza vakcina. Obe doze primilo je 12.469 osoba, a prvu dozu 16.337. Iz Doma zdravlja Valjeva je saopšteno da su potrošene sve doze Sinopharma za vakcinaciju bez prethodne prijave koje su distribuirane. Dom zdravlja je za tu namenu dobio 800 doza, a bez prijave je vakcinisano preko 1000 građana s obzirom da se nisu pojavili svi koji su imali zakazane termine za Sinopharm. Opšta bolnica Valjevo također nastavlja imunizaciju građana u holu Centra za kulturu. Od sutra dostupna vakcina za imunizaciju građana bez prethodne prijave je Pfizerova vakcina. Ukoliko bude dodatnih isporuka, kineske vakcine za imunizaciju bez prijave građanstvo će biti blagovremeno obavešteno. Umeđu vremenu je stiglo 102 doze Pfizera za vakcinaciju bez prijave, pa svi zainteresovani građani mogu od četvrtka u 8 časova doći i bez zakazanog termina ako žele da prime tu vakcinu. Vakcinacija se sprovodi i u Valjevskim selima posle Miličinice, gde je u subotu prvu dozu primilo 89 meštana, juče je u Vragočanici protiv virusa korona vakcinisano 34 ljudi, 31 u zgradi osnovne škole i troje u kućnim uslovima. U planu je bila vakcinacija u Divcima i turističkom mestu Divčivare, gde su već napravljeni spiskovi, ali su ove akcije odložene dok Dom zdravlja ne dobije nove količine Sinopharm vakcine.